Čovjek koji je producent u kazalištu ili na filmu ili u seriji je neophodna, ja bih rekla onako krucijalna osoba za posao kojim se mi bavimo. Meni kao redatelju producent mnogo olakšava posao jer onda se zapravo mogu skoncentrirati na rad sa glumcima i autorskim timom i to je jedna ključna stvar za proces rada u kazalištu.